Slušaj, sad pokadi. Op. Ode nam ikim po petičku. Ispadem piva osmijeha. Sad oni ljudi se jadni pitaju šta je ovo, kak su gasa. Kada ja kombija natjeram da utrati. Hoćel krenu. Sad što nestane gorivo, bojci. Ima gdje milijar da im zamijeni. A jebote kolač, snimam 2 minuta. Sve husto, natjerajem C23. Kađub! Gotovo je razbio!